I ono što je sastavni deo novogodišnjih praznika je proslava nove godine u Novom Sadu koja nudi listu izvođača koji su raznovrsniji nego ikada. Jeste različiti muzički žanrovi izvođača iz raznih krajeva sveta, obojiće novogodišnje noći učiniti je još lepšom i zabavnijom. A koji bendovi nam dolaze znaju koleginica Aleksandra Aleksandrović i njen sagovornik. Da, Aleksandra, kakav novogodišnji program očekuje Novosađane, ali i sve one koji posete Novi Sad? ABBA, Cassidy, Party Breakers, Vlatko Stefanovski, samo su neka od imena koji će gostovati na novosadskoj muzičkoj sceni. Sa mnom je Feđa Putnik iz Fondacije Evropske predstavnice kulture Novog Sada. Pa evo za početak, dobro jutro, hvala vam što pričate za naš program. Šta ste to spremili za novu godinu? Pre svega, dobro jutro vama i vašim gledalcima, hvala na pozivu. Doček kao brend koji je Novom Sadu doneo mnogobrojne priznanja i nagrade, brend koji je doprineo turističkoj sezoni i imidžu grada i brend koji je u Novi Sad doneo mnoga svetska imena vizuelne i izvođačke umetnosti, biće održan po sedmi put ove godine u Novom Sadu kao jedinstvena proslava dve nove godine, 31. januara u podgrađu Petrovaradinske tvrđave i 13. januara na mnogobrojnim lokacijama širom grada i u okolini grada. Za sam početak, 31. januara, kao što sam već rekao, doček je izmešten sa gradskog glavnog trga u podgrađe Petrovaradinske tvrđave, gde nas na tri velike bine očekuje stvarno bogat muzički program, pa će tako gosti te večeri u Novom Sadu biti bendovi kao što su Party Breakers, Elemental, Butch Cassidy i Ljubičice. Na jednom posebnom stage-u nastupit će i dva DJ-a za ljubitelje tehno muzike, to su Frank Roger i Dejan Miličević. Takođe, za ljubitelje neke malo starije muzike nastupit će i jedan od najpoznatijih tribute bendova u Srbiji, ABBA Ring. Takođe, kao što sam već spomenuo, Doček neguje pored izvođačke i vizuelnu umetnost, pa nas tako treću godinu za redom očekuje novo izdanje Tesla svetlosne galerije, na kojoj su ove godine radili mnogobrojni umetnici, ali i institucije kao što su Akademija umetnosti i Fakultet tehničkih nauka. Radovi u okviru Tesla svetlosne galerije bit će postavljeni u podgrađu Petrovaradinske tvrđave pa sve gore do samog sata na Petrovaradinskoj tvrđavi i planetarijuma. Po čemu je ovaj program drugačiji od ostalih? Pa drugačiji je zato što, kao što sam već rekao, pored te izvođačke navikli smo da za doček nove godine uglavnom su samo koncerti u pitanju. Kod nas tu je i taj vizuelni moment, pa tako će i 13. januara, kao što smo spomenuli, na oko 40 lokacija, kao što su Srpsko narodno pozorište, mreža kulturnih stanica i sinagoga, na primer, takođe biti održani koncerti. Te večeri neka od imena koji stižu u Novi Sad su Lena Kovačević, Željko Vasić, Catherine Finch, Richard Galliano i mnogi drugi. Da li su svi programi besplatni? Programi 31. januara u podgrađu Petrovaradinske tvrđave su potpuno besplatni, a za 13. januar za koncerte zapravo se prodaju ulaznice koje svi zainteresovani mogu kupiti u Gigsexu. Zaista bogata ponuda, Novosađani ili svi ostali koji žele ovde da dočekaju novu godinu imaju i da se zabave. Tako je, na to smo i računali. Hvala još jednom na uključenju. Hvala vama. Eto, dragi gledalci, čuli ste, Novi Sad je zaista se potrudio da vam organizuje zabavnu i energičnu novu godinu, tako da nemojte propustiti, dođite u Novi Sad da dočekate 2024. studiju. Hvala Aleksandri, eto, dobili smo informacije kako će se Novosađani provesti najluđe noći. I svi oni koji budu u Novom Sadu.